odluka o završnom računu grada Pirota za 2023. predstavlja svakako najvažniji finansijski akt koji se donosi posle odluke o budžetu. Tako se prilikom izrade završnog računa polazi od odluke o budžetu. Na prihodnoj strani znači imamo naplatu prihoda, na rashodnoj izvršenje rashoda i onda sve analiza se vrši na osnovu ostvarenja. Što se tiče prihodne strane budžeta, prihodi su ostvareni u 2023. u ukupnom iznosu od 2 milijarde 663 miliona dinara, to je 101,88% iznad plana. Ako gledamo 2022. naplatili smo više prihoda u iznosu od 14,8%. Dok na rashodnoj strani imamo izvršenje rashoda u iznosu od 2 milijarde 596 miliona. Imamo veći broj javnih prihoda koji su ostvareni preko 100%, tako da smo zadovoljni uglavnom svim prihodima i smatramo da ih realno planiramo, a i rezultati govore da smo pošli od tog realnog planiranja. Na strani rashoda, gledajući strukturu rashoda, najviše znači, utrošeno sredstava za rashode za zaposlene, to su plate od svih budžetskih korisnika i oni iznose nekde oko 566 miliona dinara i takođe za korišćenje roba i usluga, to su svi ugovori, sve one usluge koje gradska uprava sprovodi za razne potrebe, zajedno sa svim korisnicima, tu je izvršenje 828 miliona dinara. Napomenuću da je Odeljenje za privredu i finansije tokom prošle godine obradilo ukupno 18.500 zahteva, to su svi zahtevi za plaćanje koji pristižu u odeljenju od direktnih i indirektnih budžetskih korisnika. Svi su oni servisirani na vreme, nismo imali problema ni sa likvidnošću budžeta, tako da je ostvaren pozitivni finansijski rezultat. Onaj suficit koji smo ostvarili od 399 miliona, on je već odlukom o rebalansu budžeta u aprilu mesecu raspodeljen, a napomenuo se ti eksternu reviziju, odnosno izveštaj koji je ona dala i ocenila da je završni račun grada Pirota u skladu sa zakonom i da smo pozitivno poslovali i iskazali finansijski rezultat. Takođe, napomenula bih da smo izradili građanski vodič kroz završni račun budžeta grada Pirota koji je dostupan svim građanima i zainteresovana javnost može da izvrši uvid na sajtu grada Pirota. To je jedna lepa prezentacija koja na razumljiv i lak način prezentuje taj završni račun koji je naravno suvoparan, pun nekih brojki, analiza, izveštaja i tabela, ali ovde možete videti i onako kako se sredstva trošila po programima na slikovit i razumljiv način.